Radovi se odvijaju jako dobrom dinamikom mimo svih i naših i njihovih očekivanja i prema najavama koje smo danas dobili od njih očekujemo da radovi na izgradnji novog mosta budu završeni do 1. novembra ove godine. A što se tiče izgradnje mosta, ubeđen sam da će on do kraja novembra biti izgrađen. Ono što također želim da kažem, to je da prema ugovoru koji ima izvođač sa Čačkom, ovaj most treba da bude završen u martu sljedeće godine, ali ono što je apsolutno sigurno, to je da će biti završen u decembru ove godine. Kako bismo i mi bili sigurni, nekoliko puta smo obišli radove i uverili se da i pored roka koji se pomera napred-nazad, oni teku. I to je neosporno, na radost svih, a pogotovo meštana ovog kraja. Nadam se da će i novi most biti mnogo bolji, lepši i mnogo više nam pomoći u samom radu. Mi, gro meštana iz Mršinaca ili iz Mrčevaca, sa druge strane obale, obrađujemo zemlju i sa leve i sa desne strane Morave. Sada trenutno koristim alternativni prelaz u Kukićima, s tim što je i to podaleko. 20 km u jednom pravcu, 20 km u drugom pravcu, 40 km. Ovo je, što bi rekli, najprimitivnije moguće napravljeno samo da bi mogli da funkcionišemo u ovom kraju, ali neophodan je most da se završi što pre. Svaki dan prelazim po 3, 4, 5 puta dnevno da bi ovdje obrađivali ove parcele. Do pre, možda mjesečak dana nije ni bio ovaj prelaz ovdje. Kako ste se snalazili? Išli smo okolo takozvani turski most i autoput koji su dozvolili Turci da pređemo, inače smo išli sve na Čačak. Pa mi smo išli preko Zablaća, znači to je bilo negdje oko 15 km da dođemo do ovdje. A ovdje ovaj prelaz sam od njegove kuće od Liptice 4-5 km, znači troduplo prelazimo veću kilometražu da bi došli do ovog dela ovdje preko mosta. A nije da nismo upozoravali, pune 3 godine. Oštećenje na mostu su nastala još 2014. posle velikog poplavnog talasa. Da postoji veliko oštećenje mosta i mogućnost njegovog urušavanja, epicentar je upozorio javnosti nadležne još u junu i julu 2020. A situacija je uglavnom ostala nepromenjena sve do 17. novembra 2022. kada se srušio jedan od stubova, a potom i ceo most. U iščekivanju novog mosta, koji će ugledati svetlost dana, privremeni prelaz napravili su predstavnici kompanije Bechtel Enka. A novi most će, kako kažu, biti lepši i bolji. Novi most će biti nosivosti 45 tona, tako je projektovan. Dvije kolovozne trake ukupne širine 5,5 metara, odvojena pešačka staza, ograde na mostu, most će biti osvjetljen pod video nadzorom, odbojnom ogradom odvojen pešački deo od kolovoza, dakle dobit ćemo jedan savremen, moderan, kvalitetan nov most i mislim da je to rješenje neuporedivo bolje od rekonstrukcije starog mosta, ali eto kažem, to podrazumijeva i neko vrijeme za izvođenje tih radova i dugujemo veliku zahvalnost i građanima čitavog ovog kraja i svih okolnih sela i na razumijevanju i na strpljenju da ovaj posao završimo na najbolji mogući način. Stari most, da kažem, trenutak u kom je on porušen je podrazumijevao nosivost od 3 tone, dakle saobraćaj je bio ograničen zbog oštećenja mosta koje je nastajalo decenijama, dakle njegova nosivost je bila neuporedivo manja od nosivosti novog mosta koji će omogućiti saobraćaj teške mehanizacije i bit će neuporedivo veće nosivosti od same saobraćajnice gdje je ovdje saobraćaj ograničen na 6 tona. Za novi most izdvojena su i nova sredstva. Za sada imamo onih 500 miliona koje je vlada u decembru, krajem decembra mjeseca prošle godine odvojila za rekonstrukciju postojećeg mosta. Nažalost, nismo dočekali, taj most nije dočekao da bude rekonstruisan, već se samo rušio pod naletom velike vode. Mi smo dodali još 220 miliona dinara Čačku da bi se čitav taj posao pokrio, tako da će ukupna vrednost ovog posla biti 720 miliona dinara i kao što možete da vidite ovdje preko Zapadne Morave imat ćemo potpuno nov most kakav treba da bude, izgrađen apsolutno po svim pravilima koji će moći da se koristi na zadovoljstvo svih građanke i građana koji žive ovdje. Ako neće značiti, ljudi idu na posao, prevashodno Mrčevčani prelaze u Slatinu i taj most je prioritet zbog svih nas. Jer ovdje sve ove parcele u donjem kraju
Morave, ljudi prelaze 4-5, gazdinstava prelazi vamo radi, plus ljudi koji rade na Čačanskoj opštini. Koliki je problem nepostojanja ovog mosta, govori i taj podatak da su mnogi meštani iz Mršinaca, iz Slatine i iz Mrčevaca morali da privremeno ili trajno napuste svoje poslove. Nekako se snalazimo, borimo se, nadamo se. Podsjetimo, stari most je završen 12. decembra 1987. i bio je dug 98 metara. Građen je sredstvima meštana 22 moravska sela, skupštine opštine i više radnih organizacija. Graditelji mosta bili su vojnici iz jedinice iz Obrenovca i radnici preduzeća za puteve Titovo Užice, radna jedinica Čačak. Most je izgrađen u rekordnom roku za 3 meseca i koštao je tada 16 milijardi starih dinara.